Na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla u 2011. godini na plate potrošeno pola miliona maraka više nego 2010. Troškovi koji se odnose na poštanske i telekomunikacijske usluge iznosili su 160.000 maraka, a troškovi za javno informisanje 56.000. Na treća lica potrošeno je 300.000 maraka, a na zatezne kamate po osnovu presuda 90.000. Sumnjiva i sporna potraživanja iznose 2 miliona. Ukupna dubioza u UKC Tuzla je oko 100 miliona maraka. Moja preporuka je dakle, da se sagleda je stanje do kraja, da se vide uzroci, da se vidi šta se desilo i naravno da u okviru svoje ingerencije se poduzmu mjere i ovakve i onakve koje će podnijeti, dakle, koje će dakle, provesti dakle, kako premijer Tuzlanskog kantona i ministarstvo, naravno tako i kompletna dakle, skupština.